Razgovaramo u opštini Šid na aktuelnu temu vanrednih događaja. Naš sagovornik Snežana Momirski, izvršilac za poslove vanrednih događaja u opštini Šid. Recite nam, šta su vanredni događaji i vanredne situacije? Vanredna situacija je stanje kada su rizici ili pretnje ili posljedice nekih katastrofa, vanrednih događaja od strane elementarnih nepogoda, od tehničkih tehnoloških nesreća, od dejstva opasnih materija, od epidemija. Jednom rečju, sve ono što može ugroziti život ljudi i prouzrokovati materijalnu štetu, kada su u toj fazi gde ne mogu da se normalnim, redovnim putem nadležnih organa i službi posljedice otklone, onda se upotrebljavaju se posebne mere i sredstva uz pojačan rad ili režim rada. Da li opština Šid preduzela sve potrebne mere koje su naložene zakonskim propisima? Da. Pre svega, opština Šid ima po zakonu obavezu da već od davne godine ima formiran štab za vanredne situacije, koji je u stvari taj ključni organ koji reguliše sve dalje. Znači, od štaba pa nadalje, gde je predsednik opštine po formaciji komandant štaba, gde je zamenik predsednika opštine zamenik komandanta, i sa svim svojim članovima koje čine upravo direktori preduzeća koje su od vitalne važnosti za ovu opštinu, štabom je određeno da sve radnje, postupke, mere idu prema njihovim komandama, eto tako da kažem. Kad govorimo o vanrednim događajima, moramo reći da smo pre 4 godine imali veliku poplavu i teritorija opštine, naseljeno mjesto Javena, bilo ugroženo, poplavljeno. Šta reći, koja su nam iskustva? Pa majska poplava 2014. godine je učinila da mi formiramo na nivou opštine jedinice, odnosno odluku o formiranju jedinica opšte namene, civilne zaštite opšte namene. Ona je kroz razne edukacije obučavana, naročito njihovi poverenici i zamenici poverenika koji su na svim nivoima, odnosno svim mesnim zajednicama i imenovani. Zašto je bitno to bilo da se posle svega u smislu organizacije jedinice civilne zaštite jako dobro vrše distribuciju pomoći posle proglašenja i u toku, naravno, vanredne situacije. Kad govorimo o sistemu civilne zaštite, šta je urađeno na području naših naseljenih mesta? Sve mesne zajednice imaju svoje poverenike i zamenike poverenika civilne zaštite, kao što imaju predsednike i zamenike za odbranu od poplava, za držaoce sirena, za obaveštavanje, javljanje i uzbunjivanje u svojim područjima. Što se tiče zakonskog dela, tu je u svim. Ostalo nam je samo da uradimo još popunu jedinica civilne zaštite opšte namena. To ćemo uraditi odmah po formiranju, odnosno po izglasavanju novih mesnih zajednica i njihovih saveta. Hvala vam na razgovoru i ovim informacijama.